Zlatni rog ili na turskom Altin Bojnus je glavni urbani plovni put i primarni ulaz na Bosforu u Istanbulu. Ovaj zaliv odvaja istorijski centar Istanbula od ostatka grada i formira zaklonjenu luku u obliku roga, koja je tokom istorije hiljade godina štitila grčke, rimske, vizantijske, osmanske i druge pomorske trgovačke brodove. Ovo je naziv i za istoimeno poluostrvo, a potiče otuda kada je Konstantin, vizantijski car, ugledao ove predele, okupane suncem, zbog blještavog sjaja i oblika poluostrva u obliku roga dao naziv Zlatni rog. Kroz svoju istoriju Zlatni rog je bio svedok mnogih burnih istorijskih događaja i bio je prikazan u brojnim umetničkim delima. Zlatni rog je dug 7,5 km, a najširi je 750 metara u prečniku. Najveća dubina ovog zaliva, gde se uliva u Bosfor, je oko 35 metara. Trenutno Zlatni rog ima 5 mostova. Haličev most, Galata most, Ataturkov most, most metroa Zlatni rog i stari Galata most. Za vreme Vizantije, duž obala izgrađeni su zidovi da bi zaštitili Carigrad od pomorskih napada. Na ulazu u rog na severnoj strani veliki lanac je povučen preko puta Carigrada do stare kule u Galati, kako bi se sprečio ulazak neželjenih brodova. Bila su tri značajna napada kada je pokušano da se lanac preko roga prekine ili zaobiđe. U 10. veku Kijevska Rusija je izvukla svoje brodove sa Bosfora oko Galate i ponovo ih pokrenula u rogu, međutim Vizantinci su ih pobedili grčkom vatrom. 1204. godine, tokom Četvrtog krstaškog rata, lanac su uspeli da prekinu mletački brodovi. A svakako najznačajniji pokušaj je onaj 1453. godine tokom opsade Konstantinopolja od strane Osmanlija. Kada nisu uspeli u pokušaju da grubom silom prekinu lanac, umesto toga upotrebila se taktika kao i Rusi, vukući brodove preko Galate preko podmazanih balvana u ušće. Nakon čega je i pao Konstantinopolj. Bio je ovo još jedan značajan istorijski deo Istanbula. Zaliv i poluostrvo Zlatni rog. Do sledećeg videa, pozdravljaju vas i vole plodovi prirode.